Biti đak generacije laskava je titula, no ipak put do idealnog učenika na kraju školovanja nije lako ostvariv. Popločan je predanom željom za znanjem, svojskim trudom, voljom, marljivošću, a takvim putem nije lako koračati. Pređu ga oni koji ne oklevaju, koji su najistrajniji i najsnažniji u svojim željama i jasno postavljenim ciljevima, baš kao što je i Andrej Lakatoš, sada već svršeni maturant Staropazovačke ekonomske škole, koji je u svojoj generaciji poneo titulu najboljeg među najboljima. Prošle godine sam učestvovao na republičkom takmičenju iz matematike. Tu sam osvojio 4. mjesto. Isto sam bio i ove godine na takmičenju matematike, ponovo je bilo 4. mjesto, ali najviše što je uticalo na to da ja budem đak generacije od svih drugih jeste to što sam bio prvo mjesto na republičkom takmičenju iz poslovne informatike. Tako da sam ove godine išao na 2 takmičenja. Kaže da priznanje nije očekivao, ali da je svakako srećan i ponosan. Dodaje da je podrška nastavnika i čitave zajednice presudna. Planira da upiše matematički fakultet u Beogradu. Još uvijek mi treba malo vremena da shvatim da je to, ali definitivno ogroman uspjeh. Zato što od cijele generacije, od nas 200 njih, na primjer, ne znam tako, tačno koliko ima, ja kao sam najbolji, onda to je kao... Pa, to nisam očekivao. Direktor škole Vladimir Marinkov istakao je da je izuzetno ponosan na ovu generaciju jer su na raznim takmičenjima ostvarivali vrlo visoke plasmane i tako predstavili školu u najboljem svetlu. Imamo prvo mjesto na republičkom takmičenju iz principa ekonomije, prvo mjesto iz poslovne informatike, imamo drugo mjesto iz republičkog takmičenja iz simulacije sudskog procesa, učestvovali se na brojnim drugim takmičenjima, neki su čak bili međunarodnog karaktera, imali smo i učenicu koja nije završni razred, ali imamo učenicu koja nije međunarodnom takmičenju pobedila na ekološkoj olimpijadi, zatim imamo učenike koji su učestvovali u Nišu na međunarodnom takmičenju u kuvarstvu. Tu smo osvojili nekoliko zlatnih medalja, nekoliko srebrnih, nekoliko bronzanih. Tako da mogu sa ponosom reći da nam je ova školska godina, mislim, najuspešnija u istoriji škole. Ekonomsko-trgovinsku školu Vuk Karadžić u Staroj Pazovi ove godine je završilo oko 120 maturanata, dok je njih 3 ponelo Vukovu diplomu.